U okviru kapitalnih radova i velike obnove sportske infrastrukture u Novom Sadu, u maloj sali Sportsko-poslovnog centra Vojvodina, u potpunosti je rekonstruisan pod. Za ovaj projekat pokrajinska vlada izdvojila je 28 miliona dinara. Obnova parketa u sali gde treniraju i igraju novosadski sportski klubovi jedan je od brojnih projekata uređenja sportske infrastrukture u Novom Sadu koje u celosti finansira vlada Vojvodine. Rekonstrukcija sportskih terena, ukupno šest škola, potpisani su ugovori za još dva projekta. Fudbalski klub Novi Sad će dobiti novi veštački teren na kome će moći da igraju i imamo rekonstrukciju popularnog mašinca, to je sportski kompleks u Gagarinovoj ulici koji ćemo zajedničkim snagama da rekonstruišemo i ukupna vrednost tog projekta će biti 42 miliona. Pokrajinska vlada u čelnim ljudima grada Novog Sada vidi odličnog partnera i kada je reč o ulaganjima u sport i sportsku infrastrukturu. Moram se zahvalim gradonačelniku i njegovom timu jer zajedničkim snagama ulažemo u sport, u sportsku infrastrukturu jer svakako naši sportisti zaslužuju najbolje uslove. U maloj sali popularnog Spensa urađen je potpuno nov parket i postavljena podloga. U kvalitet ovih radova uverio se gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić. Prvi čovjek grada najavio je i nova ulaganja u projekat Sport u škole. Jedan dobar projekat koji radi gradska uprava za sport i omladinu, to je Sport u škole, pokazao se kao vrlo dobar, kao odličan projekat i moramo da gledamo da se deca od malih nogu da prvo imaju uslove, a drugo da i se bave sportom, da se i tako naviknu i u životu, da se bore, da za pobede. S obzirom na to da Sportsko-poslovni centar Vojvodina ima veliki značaj za sport u Novom Sadu, gradonačelnik Milan Đurić najavio je ovom prilikom i veliku rekonstrukciju popularnog Spensa. U toku je izrada idejnog projektnog rešenja, a nakon toga grad Novi Sad u dogovoru sa republičkom vladom napravit će i finansijski plan za ovaj veliki projekat.